Pa, Internacionalni dan djece oboljele od kancera predstavlja globalnu kampanju koja ima za cilj da javnost upozna sa svim problemima sa kojima se susreću djeca i adolescenti oboljeli od malignih bolesti u toku liječenja i kasnije u životu. Obilježavanjem ovog dana mi pokazujemo da smo svjesni neophodnosti da svako dijete dobije pravovremenu i tačnu dijagnozu, da svako dijete ima pravo na aktualne terapijske protokole i svu dostupnu njegu u toku liječenja i nakon toga. U tom cilju sutra 15. februara kada se obilježava Internacionalni dan djece oboljele od kancera, Odjeljenje hematologije i Institut za bolesti djece u saradnji sa Udruženjem roditelja djece oboljele od kancera Feniks i Institutom za javno zdravlje će se okupiti na Trgu Nezavisnosti u 12 časova gdje će svi koji budu prisutni moći da posvjedoče jednom performansu koji je Feniks pripremio, također da se informišu putem brošura koje smo pripremili mi na hematologiji i Institut za javno zdravlje i da dobiju informacije na ovu temu. Tako da pozivam sve roditelje i one koji će to tek biti, a koji su zainteresovani za ovu problematiku, da dođu da nam se pridruže i da taj način uveličamo ovaj dan. Ja mogu da vam kažem koliko je bilo djece protekle godine. U dječjoj bolnici je dijagnostikovano, dijelom liječeno 27 djece oboljele od malignih bolesti i mi se tu vezano za strukturu obolijevanja ne razlikujemo u odnosu na evropske standarde, nego evropske procente. Najčešće su maligne bolesti, hematološki maligniteti, znači leukemije, potom tumori CNS-a, odnosno mozga i limfomi, a potom idu ti rijeđi kanceri kao što su neuroblastom, tumor bubrega i osteosarkom. To su, kao što sam rekla, procenti koji se u saglasu sa evropskim procentima, tako da negdje se mi tu uklapamo u tu statistiku. Što se tiče, pitali ste me za rane simptome, to je jako dobro i značajno pitanje i imamo ga također u brošuri. Rani simptomi nisu specifični i roditelji bi trebalo, ako prepoznaju te neke nespecifične simptome, da ne okrivaju nego da potraže pomoć. To su prije svega neke produžene temperature bez infektivnog porijekla, to je gubitak apetita i gubitak tjelesne mase, to je krvarenje, modrice po koži i neko izrazito obledilo, zatim neke otekline na tilu, vratu ili drugim dijelovima tijela koje opet nisu povezane sa infekcijom ili febrilnošću. To su otekline stomaka koje su nekad mogu da promaknu roditeljima, ali eto, pošto svi svoju djecu u tom periodu kupamo, treba obratiti pažnju i na to. To su jako specifični za hematološke malignitete, odnosno leukemije koje su najčešće, to su bolovi u ekstremitetima, pogotovo u dugim kostima, znači najčešće su to donji ekstremiteti koji ne prolaze na analgetike i koji djecu negdje otežava im svakodnevne aktivnosti. Ti nekada mogu da budu praćeni otocima koji nisu povezani sa udarcima, odnosno povredama, ali vrlo često taj bol nije u saglasu sa fizikalnim nalazom. Također, ono što je, da kažem, patognomonično za neuroblastom, a može da se javi i u drugim malignitetima, to su promjene na očima. Vrlo često se desi ta bijela zjenica, zatim nova razrokost, može da i treba da bude zabrinjavajuća za roditelje, zatim pad vida, neki otok oko očiju, crvenilo, odnosno modrice, podlivi oko očiju, tako da to su neki opšti simptomi koji treba da pobude sumnju da se nešto dešava što nije uobičajeno za dječji uzrast i dječju patologiju i mi uvijek savjetujemo da se ne okliva, nego da se potraži pomoć i da se rana dijagnoza je ključ, da kažem, u liječenju, uspjehu liječenja kad su naše bolesti u pitanju.